Poštovani gledalci Radio Televizije Zenica, dobro vam veći. Vi pratite našu centralnu informativnu misiju Zenica Info, a u nastavku slijedi Vijesti dana. Pravoslavni vjernici danas obilježavaju Badnji dan. Dan u oči najredosnijeg praznika Božića. Savez penzionera federacije dao je rok parlamentu da do 26. januara usvoji budžet za 2023. godinu. Ukoliko se to na učini, najavlju masovne proteste. Pravoslavni vjernici danas obilježavaju badnji dan, koji prijedhodi najradosnijem prazniku Božiću. Božićnu čestitku svim sugrađanima pravoslavne vjeroispovijesti, ali i svim pravoslavnim vjernicima širom svijeta, uputio je protujerej Marko Maleš, starješina hrama rođenja presvijete bogorodice u Zenici. Riječima i pjesmom pastira, slava na visini Bogu, na zemlji mir među ljudima, dobra volja, hrišćani svake godine obilježavaju početak praznovanja Božića. Više od 2000 godina ponavljaju i pjevaju širom svojih hramova i domova, najavljujući dolazak radosnog praznika rođenja gospoda Isusa Hrista. I zaista, kad se zadubimo u srž ove poruke, to je u stvari najbitniji segment danas među nama, bili hrišćani ili ne, Ništa više i bolje od poruke mira i dobre volje među ljudima ne možemo ni poželjeti jedni drugima. Jer to je ono jedino u čemu oskudjevamo danas. Bog je došao da nam pokaže svoju ljubav prema nama i kako ne prestaje da voli ovaj rod ljudski. Iako se mi ne trudimo da poštimo njegove zakone i odredbe koje nam je prenio preko pravednika. Danas više nego ikada potrebni su nam mir na zemlji među ljudima i narodima. To je vječiti vapaj neba i zemlje za mirom i dobrim odnosima među ljudima a te vrijednosti nam baš donosi praznik Božić koji je simbol pomirenja Boga i ljudi i simbol ljubavi. Ljubav je iskonski pokretač svih događaja u istoriji spasenja, a pogotovo u dolazku Božića, malog Boga u svijet. Tako da mi ljepotu i snagu današnjeg praznika možemo samo čistom ljubavlju doživjeti. Pokrenut ljubavlju Bog je stvorio svijeti čovjeka. On je njome vođen, sišao među nas, učinivši da čovečansko u svoja njedra primi božansko, kao i da netvarno u sebe privije propadljivo. Ovom prilikom htio bi čestitati svim ljudima srećnu i Bogom blagoslovenu Novu 2023. godinu. A pravoslavnim hrišćanima srećan praznik rođenja gospoda Isusa Hrista uz radosni pozdrav. Mir Boži, Hristo se rodi. Povodom nastupanja Božića pravoslavnim vjernicima čestitku je uputio i gradonačelnik Fuatka Sumović. Svim sugrađankama i sugrađanima pravoslavnim vjernicima, kao i pravoslavnim vjernicima u domovini i dijaspori u ime grada Zenica i u svoje lično ime upućujem iskrene čestitke. Želim vam da vrijeme blagdana provedete u miru i veselju okruženi svojim najmilijim u uvjerenju da ćemo zajedno prevladati izazove koji su pred nama i nastaviti da se međusobno poštujemo i uvažavamo svim pravoslavnim vjernicima još jednom čestitam Božić. Mir Boži, Hrista se rodi. U potpisu gradonačelnik Fuatka Sumović. Savez odruženja penzionera u Federaciji BiH uputio je zahtjev parlamentu da prijedlog budžeta Federacije za 2023. godinu i prijedlog zakona o izvršenju budžeta budu razmotreni i usvojeni najkasnije do 25. januara. To je naime preduslov za ispunjenje zahtjeva o povećanju penzija počev od januara sa isplatom početkom februara tekuće godine. Procenjuje se da više od 75% penzionera u Federaciji BiH ne živi život dostajan čovjeka, već preživljava. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je 26. decembra prošle godine na sastanku sa predstavnicima Saveza penzionera iskazala opredeljenje da se od 1. januara ove godine omogući akontativno usklađivanje penzija za 11,1% pod uslovom da budžet federacije za ovu godinu bude na vrijeme usvojen. To bi značilo da bi penzioneri povećanje od 11,1% mogli dobiti sa redovnom isplatom januarske penzije početkom februara. Da bi penzioneri dobili uvećane januarske penzije, za koje su u prijedlogu budžeta ove godine planirana sredstva u značajnijem iznosu, jedini uslov je da oba doma federalnog parlamenta do 25. januara usvoje budžet. Reagovali smo odmah sa molbom, sa apelom, ne sa zahtjevom, nego znači ponavljam sa molbom, zastupnicima i delegatima u oba doma da čim prije konstituišu domove, održe konstituirajuće sjednice i na istim stave na drevni red prijedlog budžeta federacije za ovu godinu, koji je vlada federacije usvojila i prosledila parlamentu odmah dva dana kasnije, 28. decembra posle našeg sastanka. U slučaju da se budžet Federacije BiH ne usvoji u ovom roku, nastupile bi štetne posljedice koje bi najvjerovatnije uključivale i proteste. Da bi naši penzioneri od 1. januara sa isplatom 1. februara dobili penziju umanjenu za onaj iznos koliko im je prošle godine povećana penzija posle 15. aprila. To bi bilo poražavajuće, to bi dovelo do rasula, do masovnih protesta koji bi se preselili pred gradu parlamenta, a što mi nikako ne želimo. Upravni odbor Saveza udrženja penzionera u Federaciji BiH iznova je zamolio zastupnike oba doma federalnog parlamenta da prevaziđu stranačke nesuglasice i da u prvi mah stave potrebe armije ljudi od oko 430.000 penzionera. Za Zenica Info Šarij Prema evidenciji Biroa rada grada Zenica na kraju 2022. godini zabilježen je blagi rast broja nezaposlenih, a u poređenju sa istim periodom godinu dana ranije. Među nezaposlenima najviše je bilo osoba sa srednjom stručnom spremom trećeg stepina. Na kraju prošle godine prema našoj evidenciji na prostoru grada Zenica bilo je 17572 nezaposlene osobe i poredeći sa podacima za bilježenim krajem 2021. godine kada je bilo 17395 nezaposlenih taj broj je blago porastao za 179 nezaposlenih osoba, navodi rukovodilac Biroa rada Grada Zajnica, iznoseći i detalje vezane za strukturu nezaposlenih krajem prošle godine. Sa višom i visom, visokom stručnom spremom bilo je 1243 osobe ili 7,1%, sa srednjom stručnom spremom 4878 osoba ili 27,8%, sa srednjom stručnom spremom trećeg stepena 6279 osoba ili 35,7% i sa nižom ili bez, i bez kvalifikacija 5172 osobe ili 29,4%. Zdravstveno osiguranje putem službe na Zeničkom birou rada ostvaruje 15.926 osoba, a 815 osoba koristi novčanu naknadu. U prošloj godini, napominje naš sagovornik, bili su izuzetno traženi javni pozivi za zapošljavanje i samozapošljavanje. Tokom 2022. godine programima samozapošljavanja zaposleno 131 osoba, a putem programa zapošljavanja kod poznatog poslodavca 521 osoba. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Prozivkom igrača nogometaš Čelka zvanično su počeli pripreme za proljetni dio sezone. Prisutnim nogometašima obratili se Emir Čarim, direktor kluba Armin Duvnjak, šef stručnog štaba i Adis Nurković, pomoženi trener. Šef stručnog štaba Armin Duvnjak je naglasio kako uprava i stručni štab vjeruju u postojeći igrački kadar. Naredni ovaj period ćemo, će nam poslušiti da pogotovo i na, mladi igrači još dodatno napreduju i plan smo napravili da... Uh, u narednih mjeseci i po dana odigramo pet prijateljskih utakmica koji uh, sa ekipama iz jače iz višeg ranga i to će nam pomoći da ako boda apsolviramo naše protivnike u prvenstvu i u kupu što uspješnije. Pripreme Čelka će trajati oko 45 dana. Čelik će u Zenici trenirati do 24. januara. Od 25. do 31. januara baza će biti u Makarskoj. Narodna faza je ponovo u Zenici do 10. februara. Generalna proba pred nastavak sezone je u Gracu 11. februara protiv Gaka, austrijskog drugoligaša. Vjerujemo naše igrače, dokazali se u pretradnom periodu. Nema nikakvog razloga da, da ih mijenjamo. Sve dok je tako i mi smo... Mi smo željni da sarađujemo skupa. Dokazali su i kroz sav ovaj period, kroz prvenstvo i naravno i kroz skupitu utakmicu protiv Sarajeva da, da su dostojni naše kluba i želimo zajedno pisati historiju. Iako bude ulazak u Prvu ligu federacija u kupu ćemo a, ići onoliko koliko budemo mogli. To nam nije u fokusu ali ako nam se otvori kao, kao i do sada put, mi ćemo gaziti stazama pa vidjet ćemo dok li će to biti. Klub su napustili Imran Đaferović i Harun Šabić koji su bili nezadovoljni minutažom. Uz mladi nogometaše koji se bore za svoje mjesto u timu u nastavku će biti iskusna trojka Salčinović, Karić i Isaković. Mi dajemo podršku tim mladim momcima, ali verujte i ti mladi momci imaju zaista karakter. Ja sam bio u mnogim klubovima, ali ovdje ovi momci, ja kajem svaka im čast na tome kako, kako prihvataju te, hajde da kažem, neke savjete i, i neka samo nastave tako, a mi ćemo im davati dodatni vjetar u lijeđa. E, što se tiče prozivke, evo, drago mi je da smo opet ponovo tu svi na okupu i ja bi poželio sebi i svojim kolegama da prođe sve bez, bez velikih problema, bez što je najbitnije za nas, bez povreda. I naravno, mi želimo da nastavimo niz kao što je bio prvu polu sezoni i, i u tom kupu što da ne, da doguramo što dalje je moguće. U pripremnom periodu Čelik će odigrati kontrolne utakmice protiv sloge iz Doboja 21. januara u Doboju. U Makarskoj u planu odigravanje još jedne prijateljske utakmice, a protivnih Zenčkog ligaša u Zenici 4. februara biće željezničar iz Banja Luke. Košarkašice Čelka upisale su šestu prvenstvenu pobjedu u okviru desetog kola BH Košarkaške lige za žene pobjedile su ekipu Kozara iz Bosanske Gradiške rezultatom stotinu naprema 66. Zbog zauzetosti dvorane u Gradišci, a na zahtjev gošći, ekipe su zamijele domaćinstvo u ovoj utakmici. Domaće košarkašice otvaraju utakmicu sa 8-0. Na kraju prve četvrtine je bila 26-18. I u drugoj četvrtini domaće košarkašice imaju prednost. Na pol vremenu je rezultat 51-29. U trećoj Četvrtini za branice Armela Mujakovića stigle su na 79-45. U zadnjoj dionici treneri uvode igračice sa manjom montažom, pa je na kraju utakmice ubjedljivi i zasluženi plus 34 poena za čel, stotinu naprema 66. Kod Kozare najefikasnije su bile Slobodanka Škrbica 26 i Milanka Škrbica 15, dok je Protić ubacila 10 pojena. Najbolji u ekipi Čelka bile su Omerić sa 21 pojenom, Mustafica i Kadić ubacile su po 14 pojena, Isaković je suse završila sa 13, a Čaušević sa 12 koševa. Košarkaste Čelka trenutno su na omjeru 6 pobjeda i 3 poraza uz jedno kolo slobodno. Na bodovnom saldu imaju 15 pojena. U narodnom 11. kolu Čelg BH Telekom će ugosti ekipu play-offa iz Sarajeva. Za Sportinfo, Mirsad Pripoljac. To bi bilo sve što smo vam pripremili u centralnom izdanju Zenica Info. Ostale aktuelnosti potražite na našem portalu zenicainfo.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenja.